Mobil Komerc u industrijskoj zoni Pecara na Širokom Brijegu nudi kompletan asortiman iz programa metala, aluminijske profile iz serija Alfa i Gold u svim bojama, okove iz spomenutih serija, mesin bulinu, šipkama, cijevima, inoksu, limovima i svim profilima, te bakar, olovo, broncu i posničane limove. Kod nas se možete opskrbiti čeličnim limovima i cijevima, alatima i strojima od za obradu metala. Dugogodišnja suradnja s najuglednijim europskim tvrtkama jamstvo su kvalitete. Mobil Komerc u sjaju metala.